Evan se ovde na trgu, pitanju je participativno budžetiranje, projekat dobro svima poznat, ali nije na odmet da podsjetimo o čemu se radi kada je projekat participativno budžetiranje u pitanju i koji je udeo građana negde u celoj toj priči. Projekat participativno budžetiranje predstavlja veće uključivanje građana u proces donošenja odluke o budžetu, kao i bolje informisanost građana o samom tom procesu. Ovaj projekat Grad Pirot sprovodi drugu godinu za redom. Prošle godine je to bilo u saradnji sa nevladinim organizacijama Birni nalet, dok ove godine Grad Pirot ovaj projekat sprovodi samostalno uz određenu tehničku podršku Birna. Mi smo sa participativnim budžetiranjem krenuli septembra meseca kada smo prikupljali predloge građana. To su predlozi, odnosno ideje, za koje građani smatraju da je potrebno finansirati iz budžeta za 2017. godinu. E sada, kako je proteklo prikupljanje predloga i koji predlozi su se našli na ovoj anketi? Prikupljanje predloga je bilo veoma zapaženo, za razliku od prošle godine kada je mali broj ljudi čuo za sve to, ali sada je situacija drugačija. Uključili su se građani u ovu akciju prikupljanja predloga i otprilike 460 građana je dalo svoj predlog, s tim što je broj ideja, odnosno predloga, znatno manji, oko 112 predloga imamo, zbog toga što je veliki broj građana dalo istu ideju, odnosno predlog. Od svih tih prikupljenih ideja, predloga, tim za participativno budžetiranje odabrao 6 predloga koji se nalaze na anketi. I cilj je bio da se odaberu predlozi iz različitih oblasti koji utiču na život građana. Tako da, na anketnom listiću imamo jedan predlog koji je kulturno-istorijskog karaktera, odnosno izgradnja spomenika srpsko-francuskom prijateljstvu povodom 100-godišnjice oslobođenja Pirota u Prvom svetskom ratu. To će se obeležavati 2018. Zatim imamo jedan predlog koji je naučno-edukativnog karaktera, naime saradnja sa Centrom za promociju nauka, njihov program Mobilni planetarijum. To je prilagođen program za osnovne srednje škole, ali i za sve zainteresovane građane. Treći predlog je tiče se energetske efikasnosti. U pitanju je nabavka i postavljanje solarnih štedljivih klupa koji predstavljaju punjač mobilnih uređaja i imaju ugrađen pokazivač čistoće vazduha. Dok ostala tri predloga koji se nalaze na anketnom listiću su infrastrukturnog karaktera. Jedan se odnosi na asfaltiranje sokaka u ulici Vojvode Momčila, jedan na sređivanje puta pored Zavojskog jezera i jedan na sređivanje autobuskih stajališta i formiranje kućica kao zaštita od padavina na Isti. Koji su dalje koraci što se tiče ovog projekta participativno budžetiranje? Naredni korak u ovom projektu je organizacija lokalnog budžetskog foruma ili javne rasprave o budžetu. Na ovoj javnoj raspravi biće izvršena prezentacija nacrta budžeta za 2017. kao i rezultati ove ankete. Svi zainteresovani građani mogu da uzmu učešće na tom lokalnom budžetskom forumu i on će biti organizovan neposredno pre usvajanja odluke o budžetu. Kada se odluka o budžetu za 2017. godinu usvoji, biće izrađen građanski vodič kroz budžet koji na najjednostavniji način objašnjava to kako se puni gradski budžet i na koji način se troši novac građana. I na kraju, do kada i gde građani mogu da glasaju? Pa građani koji danas ne iskoriste mogućnost da glasaju na gradskom trgu mogu to na zvaničnom sajtu grada Pirota gde je omogućeno online glasanje ili u prostorijama uslužnog centra cele naredne nedelje radnim danima od 7 do 15 sati.